preko 60 poslodavaca ima priliku da ponudi 300 slobodnih radnih mesta. Zaista je ponuda radnih mesta izuzetno raznolika, počev od mašinske, metalske, elektrostruke, prehrambene struke, saobraćajne, građevinske i ostale. Ono što je jako bitno danas istaći da se jedan određen broj poslodavaca opredelio da prekvalifikuje lica kako bi ta lica mogla, jer ih nema dovoljno na tržištu rada sa određenim znanjima i veštinama i kako bi ih prilagodili samom procesu rada. Takođe imamo određen broj poslodavaca koji je isključivo zapošljava osobe sa invaliditetom i na ovaj način pokušava da iskoristi kako posredovanje kao nefinansijsku meru nacionalne službe, tako i mogućnost da iskoristi određene subvencije za zapošljavanje teže zapošljivih kategorija i mogućnost da se nezaposlena lica dodatno obuče ili prekvalifikuju, na taj način omogući prosto neku svoju brzu zapošljivost. Evo sa nama je ovde i turska kompanija Tapka, šta oni danas nude, da li znate, možda i priča se da će im biti potrebno oko 4000 radnika. Da li mi na evidenciji imamo bar upola toliko radnika? Ono što je jako bitno, znači turska kompanija, u stvari kompanija koja je registrovala domaću euro, taj deo kompaniju iz Kraljeva, je na današnjem sajmu prijavila potrebu za 50 lica izvršilaca tekstilne struke. Tu je osnovni uslov, jeste minimum osnovna škola sa poželjnim znanjem za rad u tekstilnoj industriji. Zatim je tražila 5 osoba sa najmanje 4. stepenom stručnosti, poslali su supervizora, znači oni koji će organizovati sam proces rada, a do kraja godine će tražiti još 200 izvršilaca. Informaciju koju mi danas imamo jeste 250 radnika do kraja ove godine.